U periodu od 27. do 29. avgusta u Blacu se održava seminar na temu marketing u turizmu i komunikacija sa medijima. Seminar se realizuje u okviru projekta Četvrti sajam omladinskog turizma u Topličkom okrugu koji sprovodi opština Blace uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Nalazimo se na seminaru Marketing u turizmu i komunikacije sa medijima koji sprovodi opština Blace uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta. Ova aktivnost se realizuje u okviru projekta Četvrti sajam omladinskog turizma u Topličkom okrugu. Opština već 4 godine, kao što i u naslovu projekta stoji, 4 godine već teži ka tome da uspostavi neki stalni sistem za podršku organizaciji manifestacije Dani šljive, odnosno povećanju turističkog razvoja opštine Blace. Imamo 20-ak učesnika od 15 do 30 godina koji su se prijavili na konkurs koji je raspisala opština Blace, odnosno Kancelarija za mlade, i mi smo se potrudili u saradnji sa organizacijom civilnog društva Proaktiv, koja je izabrana da izvrši predavanja na ovu temu, da izaberemo one učesnike kojima će to značiti da zajednički sa opštinom Blace jačaju turističke potencijale i da jačaju svoje kapacitete u oblasti turističke prehrambene proizvodnje. Moje mišljenje je da bi oni trebali sutradan da budu nosioci organizacije manifestacije Dani šljive sa svojim stručnim i profesionalnim kapacitetima, a ne ad hoc kako mi ovde to radimo po funkciji koju imamo. Tako da smo se mi u hodu navikavali na neke stvari, a sada se te aktivnosti mogu prilagoditi kroz predavanja i učesnici mogu steći neko i životno i profesionalno iskustvo u toj oblasti koje će im pomoći sutradan kad budu zauzeli funkcije da budu spremni kadrovi za organizaciju jedne velike manifestacije kao što su Dani šljive. Dani šljive su najveća voćarska manifestacija u Srbiji. Mi smo dosta napredovali u zadnjih 4-5 godina i imamo jednu obavezu i prema građanima i prema svojoj medijskoj javnosti, ali i prema nama samima da to organizujemo na još većem nivou u narednom periodu. Ko su predavači? Nenad Stojanović i Ivan Topalović iz organizacije civilnog društva Proaktiv iz Niša. Inače, oni imaju licence ala vide britanske organizacije za prikupljanje sredstava na lokalnom nivou i pisanje projekata, tako da apsolutno iskustvo je na njihovoj strani i mnoge reference jer su sarađivali i radili sa mnogim opštinama i gradovima i sa mnogim mladim ljudima iz Srbije i iz inostranstva, tako da imamo apsolutno poverenje i nije prvi put da se sarađuje sa tom organizacijom. Što se tiče gostujućih predavača, upravo očekujemo profesora, akademika doktora Rada Biočanina, predavača profesora na Fakultetu Union u Novom Pazaru, koji će održati predavanje na temu mediji i komunikacija u funkciji unapređenja životnog ambijenta. Eto, prvo, dobar dan. Pozdravljam goste i gledalce televizije, a posebno mlade učesnike koji su došli da veličaju ovo slavlje, ovaj jubilej, svevrsnu manifestaciju koja se održava malo gde u svetu. Tema moje danas zove se mediji i komunikacija u funkciji zaštite unapređenja životnog ambijenta. Zbog čega smo se opredelili za ovu temu? Iz više razloga. Prvo, Blace zna se da je u ruralnom području kao i okolina, da zaista u zadnje vreme se mnogo ulaže, posebno ova lokalna samouprava, a sve u cilju da zadrže ove mlade ovde i da zaista, pošto je ovo svetska godina seoskih gazdinstava, pošto i dalje realizujemo strategiju održivog razvoja do 2017. godine, znači na taj način Blace želi da da svoj doprinos pun u razvoju Srbije, a ne samo kao urbanog dela, još više kao ruralno. Znači ovo je jedna prilika da u okviru jednog edukacijskog predavanja neke osnovne stvari iznesemo pred ove mlade ovde, verovatno studenti, a sve u cilju da se sutra možda opredele, ako se već nisu opredelili, za ekološki menadžment, ekološki inženjeri, ekološki kriminalitet, mediji i komunikacije u funkciji zaštite životne sredine i drugo. Nakon predavanja, profesor Biočanin bio je na prijemu kod predsjednika opštine Blace Ivana Burgića, gde je između ostalog dogovoreno da profesor Biočanin posredstvom Centra za strateška istraživanja nacionalne bezbednosti pomogne opštinu Blace i uključi je u projekte ruralnog razvoja, kao i u projekat Horizont 2020 koji finansira Evropska unija.